želimo kao klub da igramo taj atraktiv šema, mi smo prinuđeni da to radimo. Drugo, treba budete svjesni činjenice da grad koji ima 40.000 stanovnika ima samo bazu od 40.000 ljudi iz koje mi možemo da stvaramo košarkaše. Nije jednostavno. Nismo mi Beograd ili niš da imamo 2 miliona stanovnika i da možemo iz te baze da crpimo igrače. Možda vidite šta ima u Dimitrovgradu, šta ima u Palanci. Sve, i to smo radili, Mišu. I par igrača je dovođeno iz Dimitrovgrada i Palanke u mlađim kategorijama. Znači, nije sporno. Gledalo se u tom pracu, ali nije lako. Znači, da ne mislite da nije u tom pracu razmišljanju da smo mi po svaku cenu trebali da dovodimo igrača sa strane. Okej, to je neminovnost ako hoćeš. Mi smo mogli da kažemo što je Slaviša rekao. Mi ne želimo da igramo rang takmičenja, vraćamo se u ligu i mi rang takmičenja koji se zove Srpska liga možemo da igramo sa domaćim igračima i sa juniorskom ekipom, to je nesporno. Ali ovaj rang takmičenja nije moguće sigurno. Tako da ovdje ove godine opet treba napraviti neki balans između domaćih igrača koje imamo, sa kojima raspolažemo, vidjeti šta može iz okruženja da se dovede, par nekih igrača sa strane, to je neminovnost ako želimo da igramo drugu ligu.